Vlada Srbije saopštiće danas koji ponuđač će biti izabran za privatizaciju RTB-a Bor, Rusi ili Kinezi. Najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i istakao da su obe ponude odlične. On je rekao da zna da su ponude ispravne i da su, kako je rekao, odlične, a to će značiti nove investicije za Bor i ovaj kraj. Poverenici RTB-a će dobiti veliki novac, ali je investicioni novac ogroman i preporodit će ceo ovaj kraj, rekao je Vučić i podsjetio da u RTB-u Bor radi 1150 zaposlenih. Konačno će, kazao je, nešto što nam je problem, nešto što duguje milijardu evra, da donosi prihod celom Borskom okrugu i svima nama. Dinar danas ima približno istu vrednost prema evru kao juče i zvanični srednji kurs iznosi 118,39 dinara za evro, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je mirovao juče na nivou od 101,29 dinara za 1 dolar. Potencijalni preduzetnici od početka 2018. godine mogu da se registruju putem interneta, odnosno iz fotelje. Oni koji su već koristili ovu mogućnost uverili su se da je to najbrži i najefikasniji način da se otisnu u preduzetničke vode. Zahvaljujući e-registraciji poslovanja, preduzetnici više neće morati da troše vreme na šalterima, a čitava e-procedura, uključujući i takse, doneće im oko 30% uštede u novcu. Od prvog dana oktobra ova mogućnost će biti dostupna i jednočlanim društvima. Ministar odbrane Aleksandar Vulin prisustvovao je praktičnoj obuci kadeta 140. klase Vojne akademije za upravljanje motornim vozilima na autodromu Beranovac kod Kraljeva. To prilikom je naveo da se posle mnogo godina namernog zanemarivanja obuke u Vojsku Srbije pojačano ulaže i u kvalitet centara za obuku, baš kao što se ulaže i u kvalitet same obuke. Mi ćemo u narednom periodu uložiti još više para i još više energije da svi naši centri za obuku povećaju svoje kapacitete kako bi mogli da prime veći broj polaznika, a isto tako da im se obezbede odgovarajuća tehnička sredstva koja bi obuku podigla na jedan viši nivo. Obuka je ono što razlikuje uspešnu pobedničku vojsku od neuspešne i vojske koje gubi ratove i koje je poražena, naglasio ministar Vulin, a prenosi pres služba ministarstva. Kraj avgusta i posljednji dani školskog raspusta donose veći broj vozila i pojačan saobraćaj unutar gradova, ali i na putevima zbog turističke sezone, kaže Automoto Savez Srbije. Zbog toga se preporučuje dodatni oprez u saobraćaju. Pojačan saobraćaj se očekuje i na prelazu Horgoš sa Mađarskom, kao i na ulazu u Srbiju na prelazima Gradina sa Bugarskom i Preševo sa Makedonijom. Prema posljednjim informacijama, puteva Srbije na naplatnim stanicama u Srbiji nema zadržavanja. U Zaječaru danas sunčano i toplo vreme, najviša dnevna temperatura 31 stepen.